Kakva je situacija s zdravom pijaćom vodom na teritoriji opštine i da li postoje projekti za sveukupnu pokrivenost stanovništva zdravom pijaćom vodom, saznajemo od hidroinženjera Miljanke Filipović iz Komunalnog javnog preduzeća Naš dom. Snabdevanje teritorije opštine Požiga je u nekih 85 procenata teritorije je rasporedeljeno sa razavskom cevovodom. Pre svega moramo napomenuti da, naš, da imamo oko i čak i možda preko hiljadu kilometara naše mreže koju održavamo svakodnevno. Imamo 50 rezervara za vodu u koji svaki, svaki dan distribuiraju vodu prema korisnicima. Ono što bi možda bilo neophodno da se kaže to je da molimo naše korisnike da imaju razumevanja kada odklanjamo naše kvarove na mrežije. A u posljednje vreme sve veći problem je i sa e, elektrodistribucijom i sa problemom snabdevanja ener električnom energijom. U tim situacijama naši rezervari imaju dovoljnu količinu vode da se samo za osnovne potrebe iskoristi potrošnja vode. Za sve ostale potrebe molimo da imaju strpljenja i kada dođe do, do nestanka vode, ima, da imaju razumevanje da je nestalo vode iz opravdanih razloga. Također, kada uoče neki kvar, posebno je da prijave ovdje kod nas javno komunalno preduzeće. Ono što ste pomenuli, a to je da javno komunalno preduzeće na današnji dan obeležava Svetski dan voda. Ovo godišnji Svetski dan voda je usmeren i posljednje temi vrednovanje vode. Ono što je bitno da se kaže, to je da Ujedinjene nacije s ove godine pokrenule tu temu kao priča vode za piće i ispravne vode za piće je sve manje. I svake godine će biti sve manje Pošto se povećava broj stanovnika, a i u industriji poljoprivrede je sve veća potreba za zdravom pijačom vodom, takve vode je sve manje. Naša država može da se pohvali, a ujedno i naš ovaj region koji se snabde vrzavskom vodom da je za sada dovoljna količina vode, ali što ne znači da nekom budućem periodu tako neće biti. Povećanje industrije i povećanje poljoprivrednih dobara povećava i samu potrebu. Ono što je kod nas Uobičajeno da u letnjem periodu postoje periodi kada nema vode za piće, to jest potroši se više od onoga što stigne. Protekli zimski period oneo je i mnogobrojne kvarove na vodovodnoj instalaciji koju radnici javno-komunalnog preduzeća otklanjaju svakodnevno bez obzira o kakvim se vremenskim prilikama radi vremenski, uslovi nisu prepreka, prepreka za naše radnike i za naš rad. U svaku vremensku priliku naši radnici rade uz određene dodatne i opreme i dodatne okolnosti. Ne, mi smo apelovali na građane da zaštite svoja vodomerna okna i svoja merna mesta gde se nalaze njihova mer, merni ovaj uređaj postoje ljudi koji to nisu ispoštovali, to je uglavnom naš najveći posao bio u proteklom zimskom periodu. Postoje, postojale su i velike havarije, kao što ste i rekli, što ste sami mogli vidjeti na ulicama. To je nešto što se dešava svaki dan i nešto što rešavamo iz dana u dan. Požeško komunalno preduzeće je jedno od redkih u Srbiji koje posjeduje elektronski distributivni centar za trenutno praćenje stanja vodovodne mreže i nivoa vode u komorama postoje problemi u, u samom sistemu kada je ovako loše vreme za one objekte gde imamo solarno napajanje, čak i u ovom vremenu, kao što sam i napomenula, to je problem elektrosnabdevanja. Kada nemamo električnu energiju i nemamo snabdevanja, pumpe ne vrše svoj posao i sve manje je vode koja će se prepumpati. U saradnji sa svim službama radimo 24 časa ako je potrebno, uvek smo tu i da primamo prijamu i da otklonimo kvar. Naš dispečarski centar je jedinstven jer smo malte ne 100% pokrivali, ili našom mrežu sa daljinskim nadzorom i u svakom momentu vidimo koliko vode ima u kom rezervaru. Jedan od veoma važnih uslova za zdravlje stanovnika je regulacija zdrave pijaće vode. U posljednje vreme znatno je povećan broj stanovnika iz ruralnih sredina Požeške opštine koji su zainteresovani da za svoja domaćinstva obezbede zdravu pijaću vodu. Sve veći broj ljudi koji, ko, koji dolazi da traži priključenje na rzavski cevovod u seoskom području, možda zbog same ove epidemiološke situacije sve više ljudi je okrenuto ka seoskom području i imamo dosta i takvih zahteva gde izlazimo na teren i sagledavamo tehničke uslove za priključenje na naš cevovod. I to nam je dovoljan pokazatelj da je sve veći broj korisnika i da se sve više koristi naša voda, sve manje se vodi računa o samoj potrošnji. Vrednost vode je mnogo veća od cene vode. Ona ima ogromnu i kompleksnu vrednost za naše domaćinstva, hranu, kulturu, zdravstvo, obrazovanje, ekonomiju i integritet našeg prirodnog okruženja. Danas je voda pod ekstremnom opasnošću od sve većeg broja stanovništva, sve većih zahteva poljoprivrede i industrije i pogoršanje uticaja klimatskih promena. Srbija se nalazi na 47. mestu u svetu po svojim resursima zdrave pijaće vode, ali taj svoj resurs mora pametno koristiti zbog budućih generacija.